Plavetnilo neba. Sinoć sam promatrao plavetnilo neba. Zatim sam u mislima došao k tebi i ugledao plavost očiju tvojih, šuteći. Najposlije rukom dodirnuh tvoje pletenice i počeh šeputati riječi bez smisla. Nasmijavši se iznenada i sebi i nebu, dugo sam gledao tvoje oči, plavetnilo neba. Moj Dubrovnik. Bio je mirisni svibanj, a ja ne imadoh ni 18 ljeta kada prvi puta dođoh u grad pjesnika. No imao sam srce, zaljubljeno i prepuno pjesama nenapisanih. Čiope su u meni cvrkutale i cvale naranče. Ni samom sebi ne bih priznao da je u gradu bila djevojka koja mi reče: dragi, volim te. U mračnoj sobi danas je predamnom zimnja ruža i grančica čempresa, što ih ubrah na grobu neznanom, na Mihajlu. Mrtvo zvono, tišina. Doručak. Sam sebi priređujem doručak već nekoliko godina, u kuhinji. Ponekad joj kažem kuhinjica. Kad u sobi popijem Fursemid 40 i Kalinor, uzmem sat i euglukon, B-kompleks i 2 duovita i dođem u kuhinju gdje stavim sve na stolić. Zapalim svjetlo, a spremljeno mlijeko s datumom uporabe 26.5.2003. izlijem u posudu koju metnem na plinski plamen. Dok se ono kuha, ja mažem sirom 3 komadića kruha agramera, a dotle mlijeko zakuha, pa tada zatvorim plin i okruglom šalicom mlijeko rashlađujem i prenesem ga na stolić da se još hladi. Najdraži su mi trenuci kad mlijeko preljevam u kinesku šalicu Made in China i kad sjednem za stolić i blagujem. Popivši s prvim gutljajem euglukon, s posljednjima popijem B-kompleks i oba duovita, pa mi dođe, kako rekoh, ono najdraže. Pod mlazom vode perem kinesku moju šalicu i svaki put čujem žubor potoka u rastušju. U mladim godinama pa šalicu vratim na njeno mjesto i uzmem sat, ugasim svjetlo. I tako svaki dan, i tako svaki dan.